Do sada su identificirani i spremni za ukop posmrtni ostaci tri žrtve koje će biti ukopane 20. jula na zajedničkoj dženazi u Prijedoru. Riječ je o žrtvama bošnjačke nacionalnosti, starosti od 26 do 44 godine koje su ekshumirane u ranijem periodu na području Prijedora. Najmlađi među njima je Fikret Crljenković, čiji su posmrtni ostaci ekshumirani 2017. godine na lokalitetu Miska glava na području Prijedora. Također posmrtni ostaci Adema B. koji je imao 29 godine, ekshumirani su 1999. godine na lokalitetu Poljanak na području Kozarca. Posmrtni ostaci treće žrtve Muhameda Mulalića ekshumirani su 2015. godine na lokalitetu Hambarine. Ovo još uvijek nije konačan broj, moguće je sve do 20. jula da se neka od porodica odluči za ukop. Međutim, posmrtni ostaci žrtava koje su pronađene na Koričanskim stijenama neće biti ukopane na ovoj zajedničkoj dženazi. Mi se nadamo da će se utvrditi svi identiteti na temelju DNK analize i od strane porodica da će biti potpisani zapisnici od identifikaciji te da će ove žrtve biti ukopane na zajedničkoj dženazi 20. jula 2019. godine na području Prijedora. Do sada je u Institut za nestale osobe došao veći broj DNK nalaza i utvrđeno je 49 identiteta iz masovne grobnice Koričanske stijene. Riječ je o posljednjoj ekshumaciji. Naime, prošle godine u septembru ekshumirani su posmrtni ostaci 135 žrtava. Među njima pronađeno je 86 lobanja, dakle očekujemo najmanje 86 identiteta. A riječ je o žrtvama bošnjačke i hrvatske nacionalnosti koji su ubijeni u avgustu 1992. godine na lokalitetu Koričanske stijene.